Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. Vlast u Srbiji dobija se na izborima, istakao je u autorskom tekstu predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, a delu opozicije okupljenom oko Saveza za Srbiju poručio da se spreme za istinu. Vlast u ovoj zemlji dobija na izborima, a oni koji hoće na drugi način neka to lepo i kažu, a ne da se kriju iza dece i iza svih oni koji jesu s razlogom ili bez njega nezadovoljni, niti iza glupih šala, poručio je Vučić. Vučić je u autorskom tekstu za današnji srpski Telegraf ponovio da opozicija treba konačno da kaže narodu šta hoće, izbore ili njegovu glavu. On je ocenio da je neko očigledno pobrkao pojmove demokratije, slobode izbora, kao i da je odlučio da dođe na vlast i to tako što će po svaku cenu da s nje ukloni onoga ko je na izborima dobio 55% glasova. Socijalno-ekonomski savet dao je danas pozitivno mišljenje za stavljanje van snage zakona o privremenom uređenju osnovica za obračun isplatu plata i drugih primanja kod korisnika javnih sredstava. Kako su saopštili članovi SES-a na konferenciji za novinare, današnjoj sednici prisustvovao je i ministar finansija Siniša Mali, koji je također prihvatio inicijativu SES-a, a ta mera će početi da se primenjuje od 1. januara 2020. godine. Na konferenciji je rečeno da se taj zakon odnosi na 67.000 zaposlenih u javno-komunalnim preduzećima i na oko 130.000 u javnom sektoru, to jest na ukupno oko 200.000 zaposlenih. Bolovanje u trajanju od 2 meseca, dopunsko i dodatno osiguranje, 100% bolovanje za negu bolesnog deteta do punoletstva, neke su od novina predloga zakona o zdravstvenom osiguranju, koje će se pred poslanicima naći ove nedelje. Ukoliko bi predlozi bili usvojeni, gotovo celokupan sistem zdravstvenog osiguranja bio bi znatno izmenjen. Dan sećanja na početak NATO bombardovanja obeležen je i u Staroj Pazovi. Porodice poginulih vojnika, predstavnike mesnih organizacija boraca, predstavnike političkog života i pripadnike Vojske Srbije iz 204. vazduhoplovne brigade u Batajnici najpre su u opštinskoj zgradi primili Radoje Blagojević, član opštinskog veća, i Stanko Carić, predsednik opštinskog odbora Subnora. Zatim je povorka nakon odane pošte minutom ćutanja položila vence i sveće na spomenik u centru mesta, na kome su uklesana imena poginulih vojnika iz Staropazovačke opštine, Dušana Ivančevića, Zdenka Bzovskog, Krste Muminovića, Branimira Krnjajića, Vladimira Kovača i Dragana Repije. Anđela Adamović, Tatjana Babinka, Mija Jašo, Hana Jovanović, Ana Katić i Lena Stanković plasirale su se na pokrajinsku smotru recitatora u kategoriji najmlađeg uzrasta sa zonske smotre, koja je održana prošlog vikenda u Sremskoj Mitrovici. Otkazivača lepe reči u srednjem uzrastu Staropazovačku opštinu će u sečnju od 12. do 14. aprila predstavljati Jelena Ardala, Natalija Miljuš i Andrej Simendić, a od odraslih 2 recitatorke, Lora Merčak i Jana Ruman. Opština Stara Pazova na zonskoj smotri imala 32 predstavnika. U subotu uveče muška selekcija odbojkaškog kluba Jedinstvo izgubila je u Staroj Pazovi od ekipe Spartaka iz Subotice sa 3-0. Odbojkaši će pokušati u naredna 2 kola utakmicama protiv Radničkog iz Kragujevca i na gostovanju u Novom Sadu da izbore play-off. U Vojki je juče održan turnir u mini rukometu na kome je učešće uzelo 8 muških i 6 ženskih ekipa iz sremskih mesta, uz po 1 ekipu iz Beograda i Novog Sada, dok su iz opštine Stara Pazova učestvovali ženska i muška ekipa iz Vojke. Turnir nije bio takmičarskog karaktera, već je imao za cilj da popularizuje i omasovi ovaj sport. Omladinac je u Novim Banovcima igrao nerešeno sa Železničarem iz Pančeva 0-0 i pao na 4. mesto tabele Srpske lige, grupa Vojvodina. U Starim Banovcima Dunav je izgubio od OFK Vršca sa 0-1 i nalazi se u zoni ispadanja iz ove lige, dok je Radnički iz Nove Pazove izgubio od Radničkog u Sremskoj Mitrovici 2-0 i ostao prikovan na posljednjem mestu. U Vojvođanskoj ligi grupa Jug Staropazovačko jedinstvo je izgubilo na svom terenu od Radničkog iz Šida sa 0-2. Sremac je u Rumi sa ekipom 1. maja odigrao nerešeno 0-0, a Podunavac iz Belegiša je u Šajkašu izgubio od Borca rezultatom 2-0. Nakon 18. kola Sremac je na 6. mestu, Podunavac na 9. jedinstvu na 13. mestu na tabeli. Fudbalski klub Jadranje u Golubincima igrao nerešeno sa Partizanom iz Vitojevaca 2-2 i zauzima 2. mesto na tabeli područne fudbalske lige Sremska Mitrovica. Sutra promenljivo oblačno i hladnije, minimalna temperatura od 0 do 2, maksimalna dnevna od 10 do 14 stepeni. Ostanite dalje uz program radio televizije Stara Pazova. Prijatno večer.